Proljeće je stiglo, a sa njim i dobre vijesti! Genex nagrađuje svoje kupce u velikoj dodatnoj nagradnoj igri. Odlična linija! Izvlačenje nagrada obavit će se 31. maja u programu RTV Slon od 19 časova. Genex, vaš partner za kuću i stan. Proljeće je stiglo, a sa njim i... Kupcima Genex daruje, u nagradnoj igri želja ostvaruje. Prva nagrada. Sorry for party rocking. Neće biti probali neko prije. Nije govora, znači da ide sad snimanje u sudu, da se ne prekida. Samo Igor. I ovamo dječni podać. A to je isto na okutnati. Sa dvoje, druga nagrada, LCD TV od 42 inča, treća nagrada, muzička linija. Izvlačenje nagrada obavit će se 31. maja u programu RTV Slon od 19 časova. Genex, vaš partner.
Osmijeh, osmijeh. Svi onog snimanja sa govora, vanjski zvuk onaj patak. Jesu vi sad? Ja. Evo ti vi. Lukavska televizija. Sorry for party rocking. Možda ste već čuli, Bau centar, Genex, let's do it, let's do it. Ja poklon iznenađenja, Bau centar Genex, let's do it. Tuzla i Iraku možete pronaći vaš partner za kuću i stan, Bau centar Genex. Sa ovog, ovo je crveno. 2 minute. Tuzli, možda ste već čuli, Bau centar, let's do it. Tuzla, Irac, Krečanska 5D, ispod Konzuma, cijene, najniže, to treba isti. Od 18. aprila do 30. maja, Genex. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Proljeće je stiglo, a sa njim i do 10. maja za učešće u nagradnoj igri dovoljno je da imate za kuću i stan. Dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi gosti, u ime kompanije Genex, želim vam iskrenu dobrodošlicu na svečano otvaranje Bau centra Genex ovdje u Tuzli. Preduzeće Genex DOO egzistira još od 1990. godine, što znači da već pune 22 godine stoji na usluzi svima onima koji grade, renoviraju i uređuju svoje kuće i stanove. Ambicije društva Genex i njegovog menadžmenta uistinu nisu skromne. Sigurnim koracima ide se naprijed, zacrtani su vrlo jasni planovi. O tome svjedoče proizvodni pogoni u poslovnoj zoni Genex u Sižiju, u kojoj egzistiraju proizvodni pogon PVC i aluminijske stolarije, proizvodni pogon betona i betonskih elemenata za građevinarstvo, a od juna mjeseca ove godine počinje sa radom i proizvodni pogon za proizvodnju modernih
polijesterskih kada za kupatila i ostalog kupaonog namještaja. Ipak, o svemu tome, ali i o planovima kompanije Genex, reći će nam nešto više osnivač i direktor društva Genex, gospodin Dževat Sakić, koga pozivam da nam se obrati. Poštovani gosti, poslovni partneri, dragi prijatelji, srdačno vas pozdravljam. Zahvaljujem što ste odvojili svoje vrijeme da s nama zajedno ekipom iz Genexa uveličate ovu svečanost otvaranja Genexovog BAU centra u Tuzli. Prije 3 godine na ovom ovdje lokalitetu, ja to volim reći, bila je nekakva grbava ledina, je dominirala ambrozija. Mi iz Genexa smo se uistinu potrudili da ovaj lokalitet koji je u Tuzli bio malo onako u podređenom položaju dovedemo do jednog finog ambijenta za življenje. Napravili smo ovdje stambeno-poslovni kompleks od ukupno 180 stanova i 4.500 kvadratnih metara poslovnog prostora, što je od cijele kvadrature već 98% već u upotrebi. Uistinu, sve ove napore su nas opštinska struktura jako kvalitetno podržala, prepoznala projekat i bila na usluzi u principu tokom cijelog izvođenja projekta, što im se ovom prilikom zahvaljujem. Ovih zadnjih mjesec dana smo ovdje dosta provodili, ja i moji zaposlenici, vremena, pa i u kasne sate, i kroz Genex je tu prodefilovalo stvarno dosta poslovnih ljudi, što iz države, što iz nama bližnjih i susjednih država, Hrvatske, Slovenije, Srbije, Austrije. I meni je ostao jedan ovakav komentar jednog mog poslovnog partnera, kojeg uistinu smatram dobrim prijateljem. Ovako je rekao, doslovce: Dževade, ti si lud. Ogromna, velika recesija, ekonomska kriza u cijelom svijetu. U državi politička, ekonomska situacija nikakva, kao i u okruženju. A ti neku trgovinu otvaraš s nekim tamo bušilicama, burgijama, brusilicama. Ko će to kupovati? Odgovorio sam ovako: ja i moji saradnici baš u tome vidimo jednu našu šansu da se u mnogoljudnom gradu, kao što je grad Tuzla, pozicioniramo sa jednim kvalitetnim modernim objektom i da jednog dana, a svi se nadamo, jel tako, da će bolji dan i bolja vremena doći, imamo jednu finu, kvalitetnu startnu poziciju. Uistinu tako i ovog momenta mislim, bez obzira na sve ove nedaće privredne, ekonomske, političke, koji se svi susrećemo svakog dana. Tuzla danas sa ovim našim BAU centrom dobiva jedan moderan tržni centar koji mi u građevini brendiramo sa BAU centar. U biti tu će svi građani moći biti zadovoljni sa svojim potrebama, koji imaju potrebe za gradnju i renoviranje svojih što poslovnih ili stambenih jedinica, kao i majstori, firme, projektanti, gdje će na ovom mjestu biti gdje će biti izloženi i podloženi edukaciji novih ostvarenja, nove tehnologije. Da ne bi više dužio, pošto mi se čini već odužilo, ja bi se samo još zahvalio svim partnerima koji su na bilo kakav način doprinijeli
da današnja lokacija ovako izgleda i da pomogne meni i mojim saradnicima da dovedemo ovaj projekat do kraja i da možemo ići na sljedeće projekte s obzirom da se s današnjim danom investicija i projekat ovdje završava na ovoj lokaciji. Još jednom bih vas pozdravio, zahvalio na vašem odzivu i želim vam